Grad Subotica u prekograničnoj saradnji sa Mađarskom već 3,5 godine ima mogućnost da koristi sredstva iz IPA programa Evropske unije. Do sada je u Subotici po ovom osnovu realizovano 9 projekata ukupne vrednosti između 1,2 i 1,3 miliona evra. To predstavlja trećinu sredstava koja su u ovom programu bila namenjena Vojvodini, a samim tim najveći deo sredstava je realizovan upravo u našem gradu. Jedan od najuspešnijih projekata uopšte je bio projekat koji je radio Zoološki vrt. Svi sugrađani su mogli da vide i, da kažemo, onaj materijalni deo svega toga, odnosno zgradu koja je izgrađena, mali kongresni centar ili edukativni centar u Zoološkom vrtu. Sjajne projekte imala, recimo, i srednja tehnička škola. Kompletan studij izvodljivosti i projektna tehnička dokumentacija za drugu kasarnu. Grad Subotica sa pažnjom prati stepen otvorenosti evropskih predpristupnih fondova kao što je IPA program, u zavisnosti od stepena približavanja zemlje Evropskoj uniji. I ne samo to, grad se trudi da maksimalno iskoristi i druge fondove koji stoje na raspolaganju, bilo da su u pitanju pokrajinski, republički ili prekogranični, bilo da su u pitanju evropski. Da se napravi putem ovakvih konferencija jedna informisanost ljudi koji se time bave, do kog stepena, koji nivo projekta, kakve projekte možemo rešavati, da mi kada kreiramo budžet, kao što smo i ove godine radili, ovo nemojmo raditi iz lokala, ovo ćemo raditi iz fonda za kapitalno ulaganje, ovo možemo dobiti od ministarstva, nemojte da planiramo da zarobljavamo sredstva na dva mesta. Dakle, jedna od standarda koje treba u perspektivi izgraditi jeste i projekti IPA projekti, drugi projekti kojima možemo pristupiti i da na neki način pokušamo neke probleme glavne da definišemo u budućnosti. IPA programi prekogranične saradnje su samo jedan vid korišćenja predpristupne pomoći Evropske unije. Do sada je u Vojvodinu na ovaj način investirano oko 4 miliona evra. Kada Srbija postane zemlja kandidat za članstvo u Uniji, na raspolaganju će biti i program regionalnog razvoja. Da bi lokalne samouprave bile spremne za korišćenje tih sredstava, potrebno je da se udruže putem zajedničkih projekata, a ovakve konferencije služe da im pruže informacije na koji način da to urade kvalitetno i efikasno. Program regionalnog razvoja koji finansira delegacija Evropske unije upravo je namenjen pomoći opštinama da u zajedničkoj saradnji i partnerstvu među različitim opštinama dovedu do projekata koji treba da povećavaju zapošljavanje, s obzirom da je nezaposlenost viđena kao jedan od najvažnijih problema u svim gradovima i opštinama u Vojvodini pa i celoj Srbiji. Novi raspis prekograničnog IPA programa saradnje vredan je oko 16 miliona evra. Subotica je kandidovala 19 projekata, a jedan od većih je otvaranje novog graničnog prelaza kod Bačkih vinograda. Rezultati, a samim tim i novac koji će biti odobren za subotičke projekte, biće poznati za nedelju do 2 dana.